Dobar dan svima. Kao što je praksa svih ovih godina unazad, pri kraju nastavne godine, ne i školske godine, ali pri kraju nastavne godine se ovako okupimo da sumiramo rezultate, da čujemo šta smo sve to lepo radili ove godine i nadam se da ćete se iznenaditi brojem učesnika na takmičenjima iz svih oblasti ove godine. Pre nego što sumiramo rezultate, htio bih samo da kažem da ćemo nagrade najuspešnijim učenicima tradicionalno dodeliti na Vidovdan 28. juna. Učenici koji su osvojili jedno od prva tri mesta na državnom takmičenju i mentori će dobiti nagrade iz Fondacije gimnazije Pirot, a naravno tog dana ćemo proglasiti najbolje učenike po smerovima i učenike geologije, zatim matematičko takmičenje Arhimede, takmičenje iz informatike i državna smotra talenata. Na državnim takmičenjima je učestvovalo 52 učenika i plus 50 sportista, što će reći 102 učenika na takmičenjima državnog nivoa, odnosno jedna četvrtina od prilike i gimnaziju Pirot i naravno grad Pirot. Gimnazija Pirot je sa svojim ekipama, bravo. Basket. Kao što znate, pre neki dan u oblasti sporta na nivou grada Pirota gimnazija je izabrana za najbolju školu prema sveukupnim rezultatima u sportskim takmičenjima subotom, što u krajnjoj liniji nisu obavezni, ali je, čini mi se, ne da mi se čini, nego sam siguran da je ostvarena vrlo lepa ta neka saradnja, dogovor, rad, što naravno pokazuju u stvari ove rezultate. Učenici na takmičenjima državnog nivoa školske 2017-18. Godine i naravno čućemo imena mentora, istorija, mesto održavanja Zrenjanin, Natalija Stefanović, učenica trećeg razreda, osvojeno treće mesto, mentor profesor Davor Lazarević. Ove godine se državno takmičenje iz biologije održalo u Nišu. Učenica trećeg razreda Katija Dimov osvojila drugo mesto, mentor profesor Aleksandar Zdravko. Matematika u Beogradu bila, učenik prvog razreda Marko Stojanović prvo mesto, prva nagrada. Vladan Vasić, učenik drugog razreda, druga nagrada. Aleksa Stefanović, učenik trećeg razreda, treća nagrada. Arhimedes, matematički turnir u Beogradu, Marko Stojanović, učenik prvog razreda, druga nagrada, drugo mesto, mentor Nada Popović.